Gospodine Fatiću, evo, pandemija koronavirusa zaustavila je sportska takmičenja i u Bosni i Hercegovini, u Evropi i svijetu. Međutim, evo, kreću i određena sportska takmičenja. U odbojci i Odbojkaškom savezu Bosni i Hercegovine su bili primorani da zaustave ovu sezonu, da je prekinu. Međutim, evo, na jučerašnjoj sjednici izvršnog odbora ste malo to definisali i uredili. O čemu se tu zapravo radi i koje ste odluke i zaključke donijeli? Pa kao što ste već najavili, mi smo jučer održali sjednicu upravnog odbora i usvojili sva akta za narednu sezonu. Dakle, desile se mnoge promjene zbog ovog svega što je se dešavalo. Prvenstvo nije okončano, nismo dovršili prvenstvo, nismo proglasili prvake i tako dalje. Jučer je veoma bitne odluke koje su donijete, a to je usvojene su propozicije takmičenja, što je najbitnije, a one su rađene na bazi od prošle godine kad smo usvojili, jer po pravilu u sportu u takmičarskoj sezoni 20-21, mi usvajamo propozicije kako će se takmičiti u 21-22. Tako smo prošle godine usvojili i po tome smo postupili. Dakle, ne, moram biti iskren što sam izuzetno zadovoljan i što je to juče jednoglasno usvojeno. Tako da za naše gledalce televizije kažemo da u redovnom ciklusu su nam ispale dvije ekipe iz premijer lige u ženskoj konkurenciji, a u muškoj je ispala jedna. Međutim, s obzirom da smo jučer donijeli odluku da ekipe koje su igrale Mevzu, a to su u ženskoj konkurenciji dvije ekipe, Bimal Brčko i Banja Luka Volej, u ženskoj konkurenciji i one se sada vraćaju u premijer ligu. Naša je liga, prvenstvo Bosne i Hercegovine je broj 1 i tako su jučer zauzeli stav i oni se vratili. Po toj odluci, po automatizmu, po propozicijama prošle godine što smo usvojili, zadnja ekipa iz federacije u ženskoj konkurenciji, to je Novi Grad Sarajevo, i zadnja ekipa iz RS-a. Meni je žao Višegrad koji se borio za prvaka, je morao juče da bude, znači, da preseli u niži rang, odnosno u prvu ligu Republike Srpske, ali takva su pravila i mi smo juče definisali svih 10 ekipa koji se takmiče u premijer ligi u ženskoj konkurenciji, tako i u muškoj. Imamo iz federacije u ženskoj konkurenciji utakmicu, dvije utakmice da igraju ženski odbojkaški klub Igman i Bosna Kalesija, iz dvije utakmice ko bude bolji u ukupnom plasmanu, on ulazi u premijer ligu, a u muškoj je ušla Bosna Kalesija, pošto je bila prva na tabeli, federacija je to završila ranije i tako ja im ovom prilikom i čestitam. Dakle, i mi smo kompletirali, znači, kompletno takmičenje za narednu sezonu i usvojili smo kalendar, počinje u septembru mjesecu i Evropa nam je zbog evropskih prvenstava iduće godine koji se održavaju, dakle, u muškoj i ženskoj konkurenciji, mi moramo do 18. aprila završiti sva takmičenja nacionalna, tako da ne smijemo prijeći jedan dan dalje i to je okončano. Kada je pitanje ženska premijer liga Bosne i Hercegovine, evo, Tuzlanski kanton će i dalje imati i Smeč, i Slobodu, i Kulu, je li tako? Jeste, to su tri ekipe koje su u ovom momentu, koje drže status, odnosno drže status premijer ligaša. Ja im čestitam i da samo rade sa svojim, najbolje im je sa svojim kadrovima da rade i tu će najviše imati, što se kaže, i uspjeha i u budućnosti će imati svoje igračice. Ekipe koje dovode, ja nažalost moram kažem, kao što je Brčko, jednog dana će, kad im bude smanjen budžet, jeste od institucija. I ja sam juče diskutovao i rekao na sjednici upravnog odbora, zakon u Bosni i Hercegovini treba da bude za premijer ligaše u ženskoj konkurenciji sav isti. Odnosno da svi klubovi od, da li to bilo od kantona, da li bilo od federacije, od države ili od općina, da isto dobiju svi klubovi. Pa da vidimo onda gdje će biti Lukavac, gdje će biti Brčko. Brčko u prošloj godini 500.000 budžet od naših sestava, a Lukavac 15.000. Nema, mislim što se kaže, ne možeš mu ni uzeti ni 5 poena po toj nekoj logici, ali, znači, velika je razlika u davanju državnih sestava pojedinim klubovima, a pojedini su zakinuti, nema ih nigdje. Ja navodim samo primjer koji je istinit i koji je takav. Prema tome, kad bude približno ujednačeno, onda ćemo imati i kvalitet, i kvantitet, i sve. Tako je, zanimljivo. Međutim, puno je, rekao bih, lijepih informacija i vijesti iz odbojke kada je u pitanju ta naša međunarodna scena ili nastup naših selekcija, reprezentacija i tako dalje. Evropsko juniorsko prvenstvo, koje je isto onako sve silno najavljivalo početkom ove godine, ipak će biti održano u Zenici, na zadovoljstvo, rekao bih, svih nas. Apsolutno, ja ću reći, na moje lično zadovoljstvo, desilo je se, imao sam
u toku ove pandemije i svega toga svaki dan, dakle, online sastanke sa CEVom, sa Luksemburgom. 4 puta sam išao u Beograd u kancelariju CEVA, znači, i sve smo, i uspjeli smo da odradimo, znači, sve da Evropsko prvenstvo za juniorke od 20. augusta do 1. septembra bude okončano. I već selektor Natmir Buljubašić je dobio zadatak, dakle, pošto nismo imali takmičenje u mlađim kategorijama ove godine na kraju prvenstva BiH, ni federalni, nismo završili finalne turnire, pa smo napravili jedan plan da pozove malte ne 50 djevojaka 2002. mlađe, pa ćemo vidjeti da li u Maglaju, da li u Tuzli, da li u Lukavcu, vidim sala je okupirana, pa ćemo onda negdje napraviti testiranje tih djevojaka. I on je napravio jako dobar program gdje je jučer konstatovano na upravnom odboru da do sada nikad nismo imali takav jedan ponuđen program u upravnom odboru gdje je sve razradio, dakle, ko hoće da radi i ko zna, naravno, a sam selektor je i profesor fizičkog vaspitanja, bio dugogodišnji odbojkaš i da je poskidao sve sa važnijih, znači, stranica, sa jačih sajtova, odnosno tih reprezentacija, poskido što odgovara i predložio, juče je prezentovao upravnom odboru, da je upravni odbor juče pohvalio to njegovo i nadam se, ako mogu dati svoje jedno ovako viđenje tog turnira. S obzirom da je se ovo sve desilo što je se desilo, da su jake reprezentacije, ovdje neće, sad drugi turnir se neće igrati, nego idu po rejtingu. Znači, u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj će se pojaviti 12 najjačih reprezentacija. Po rejtingu. 10 najjačih plus Hrvatska i Bosna. Ja i Bosna i Hercegovina će tu biti negdje, ja to tvrdim. Zašto? Sad su ove sve reprezentacije stajale. I mi smo, naravno. I mi sad trebamo ići na faktor iznenađenja. Pripremi dobru ekipu, domaći teren, publika domaća, jer misli da će nam se dozvoliti publika, već vidi da se to pomalo počinje puštat. I da jednostavno dođu te djevojke i da dadu samo o sebe sve što mogu. To je isti rang. To nisu više seniorske ekipe gdje imamo tamo jednu Kirilovu, Kibirevu i ostale. Tu su jednake i sve domaće igračice. Znači, ako nama dođe sad ovdje Holandija u Zenicu na naš turnir, doće samo Holandžanke. Nema naturalizovani, dok u seniorskim ekipama imamo. I ja tu očekujem taj faktor iznenađenja. Ako mogu da prođemo u prvi krug, mada sam selektoru juče i danas imam ponovno sanji sastanak, rekao, nisi opterećen rezultatom, što je veoma bitno. Napravi nam reprezentaciju da imamo za budućnost i seniorske ekipe i to sve. I naravno, ukoliko se sve pokaže kako treba, ne mora da znači da sutra neće biti selektor seniorske reprezentacije. Znači, idemo, radimo sa planom i to je moj cilj. Ovo u Zenici što se dešava je jedna grupa, dakle Bosna i Hercegovina domaćin, druga grupa će igrati u Hrvatskoj. Mi za sad ne znamo sastave, jel tako, ekipa koja će igrati u Bosni i Hrvatskoj, ali znamo da je to 10 najboljih plus Bosna i Hercegovina i Hrvatska. Pa ja znam, ja sam u Beogradu dobio rejting, nismo još dobili gdje će ko izlačenje se desiti u Zenici ovih dana. Znači, ja sam dobio koji je trebao 20 reprezentacija se okupi sada turnirima i 10 da prođe. I ja imam po rejtingu koje su zemlje, ne bi ovdje iznosio ništa još i mi ćemo za koji dan imati, dolazi Evropska komisija u Zenicu kad bude sad sve pušteno od 1.7. imat ćemo izlačenje, ko će u Hrvatsku, ko će u Bosni i Hercegovini i onda ćemo zvanično, bit će javno, bit će sve, znači, transparentno i onda kad to sve objavi se, kad se izvuku parovi, onda znamo sve i mi smo pripremili program i sve što se kaže, da budem iskren, pa i 80% financija smo obezbijedili. Znači, priča je zatvorena otprilike? Pa otprilike, tu je negdje, ali nadam se još što i ne zaraditi na ovom turniru i da jednostavno bude sve pozitivno, a to je cilj. Spominjali ste ranije u našim razgovorima da je Zenica iskazala jednu zaista iskrenu dobrodošlicu za ovo evropsko prvenstvo, da su dali svoj maksimum i gradonačelnik i svi ljudi okupljeni oko sporta u Zenici. Jeste tu zadovoljni? Apsolutno, oni su dali, što se kaže, od otvorenih ruku su nas prihvatili, sve su nam dali, hotele, dvoranu, pomogli maksimalno i ja im se ovom prilikom isto zahvaljujem. Tako u iduću srijedu imamo ponovo tamo preskonferenciju u Zenici. Povodom toga i još jednom da se tu je glavna osoba gradonačelnik grada Zenice i on je najviši teret će podnijeti, mislim, što se kaže, naravno uz nas koji ćemo raditi tu i da još jedno za javnost kažem, 50 volontira smo već danas angažovali, već ugovore sa njima potpisali koji će raditi, znači, tih nekih mjesec dana. Nek niko ne misli da je to dođi, samo odigrajte utakmice. Valja sve pripremiti, najlakše je doći samo i utakmice odigrati. To je i da kažem, za publiku, najlakše je da dođe, kupi ulaznicu ili 10 maraka i da sjede i da posvata i da traži selektoru i predsjedniku saveza šta ne valja. A umjesto da se pojave, da sada kažu ima puno odbojkaša, odbojkaških radnika
koji mogu pomoć, ali ne javljaju se, nažalost, ne javljaju se. Ako mislite da ćemo i mi ići tražiti, mi smo već objavili na našoj stranici koji se javili, za sad imamo dovoljno, ali ovo ćemo mi sve platiti. Znači, kogod bude, mi plaćamo to sve, znači, bit će ugovor o dijelu sa plaćenim porezima prema državi na porezi na dohodak i prema tome. Tako savez i funkcioniš iza? Naravno, apsolutno. Još jednom da ponovim za naše i vaše gledalce, Odbojkaški savez Federacije Bosne i Hercegovine, tvrdim da jedni jedini plaćaju i PDV i porez na dodatna primanja i redovno plate isplaćujemo, redovno znači plaćamo doprinose, sve. I tu sam prezadovoljan. Kad ste spominjali selektora ženske i juniorske reprezentacije Bosne i Hercegovine, to je naš Lukavčanin Natmir Buljbašić, nekako paralelno sa njegovim imenovanjem ste imenovali i selektora seniorske reprezentacije, ako sam u pravu. Tu ste isto tražili koje je to najbolje rješenje, pa evo, da nam malo dito onako približite. Prvo smo imenovali selektora juniorske reprezentacije, nakon možda 15 dana, kada sam bio vaš gost, također sam rekao da sam morao da idem u Bukurešt i tad se još moglo, normalno išao sam. I sa Stevanom Ljubičićem iz Kragujevca, odnosno iz Srbije, momkom koji ima 40 godina i prvi trener Dinama Bukurešt, smo dogovorili i odluka je donijeta, on je imenovan. I sa njim se trebam ovo koji dan da nađem i sa trenerom, znači reprezentacije seniorske, i da bi i oni isto to sve predlože, programe rada, zatim program priprema i tako dalje. Imenovan je, znači imamo i selektora i trenera i sav stručni štab seniorske reprezentacije, ženske, tako da tu nemamo nikakvih, znači, problema. Ali zato vrlo brzo kreću i njima kvalifikacije. Pa evo za vas ekskluzivno, znači za vaše gledalce, odnosno da kažem, za moje gledalce, to su i moji gledalci, da kažem da smo juče negdje oko 2 sata za vrijeme ove sjednice prekinuli sjednicu upravnog odbora Saveza BiH i obavili razgovor sa CEVOM, odnosno dogovor gdje smo svi bili online, i izvukli, pošto su bile tri države zainteresovane za turnire, i izvukli smo, na moju sreću, Bosna i Hercegovina je prva izvučena, i tako da imamo jedan turnir u Bosni i Hercegovini. Nismo još odlučili gdje će biti, vidjet ćemo. Da li Lukavac, lako se može desiti, što bi meni bilo izuzetno zadovoljstvo. Međutim, odmah kad se saznalo, zvao je gradonačelnik i ponudio je sve u Zenici besplatno. Znači, radi se o, a drugi turnir, odnosno prvi će se, koji je drugi izvučen, će se održati u Latviji. Znači, imamo Latviju koja je bila u Kahnju, igra u prijednim kvalifikacijama, imamo Češku koja je izuzetno dobra reprezentacija, imamo Sloveniju i Bosnu i Hercegovinu. Mislim da, i onda u Zenici da kažem, 4., 5. i 6. septembra drugi turnir se igra i tu ćemo dobiti ko će se plasirati na evropsko prvenstvo iduće godine. Ja se nadam, ne sad potajno, da reprezentacija Bosne i Hercegovine će, ako Bog da, uz našu pomoć i konačno otići na evropsko prvenstvo, i da kažem da su mi se sve djevojke odazvale, odnosno razgovarao sam sa ovim koji su u inostranstvu, i sve će se odazvati, doći, igrati, znači ima njih 10, i naravno ovo ćemo popuniti sa curama iz Bosne i Hercegovine, to je tako, i mene samo interesuje najjači sastav i mene interesuje rezultat ovdje. Znači, seniorska reprezentacija ženska ove godine završava 6. septembra u Zenici zadnju utakmicu, i uz našu pomoć, uz pomoć, se kaže, svih i dragog Allaha, nadam se da ćemo, ako Bog da, i naša se himna svirati na evropskom prvenstvu iduće godine. Govorite Zenicu, je li to definitivno da je Zenica? Jer znamo, iskustvo u Lukavcu bila sjajna atmosfera, dobre utakmice. Ako, što da ne i Lukavac? Što da ne i Lukavac, ja sam spreman, gradonačelnik grada Lukavca je puno dao, puno pomogao odbojci, međutim, juče sam ja bio zatečen kad im je nazvao gradonačelnik Zenice, čim smo saznali ljude da je se dobilo to, odmah je ponudio arenu u Zenici i ponudio sve, što ne mora da znači da ne možemo ni u Lukavcu. Pazite, mi nismo još prijavili, nismo odlučili gdje, mi ćemo, ipak imamo svoj stručni tim ljudi koji će odlučiti gdje. Evo, ja kažem, pozdravljam gradonačelnika i da bude možda i u Lukavcu. A naravno, gradonačelnik grada Zenice nam je ponudio, znači, sve živo. Od priprema, smještaja u hotelu za sve 4 reprezentacije, a nisam ni znao, sad sam saznao, odnosno danas ćemo saznat, da Bosna i Hercegovina u fudbalu taj dan igra sa Poljskom, Ligu nacija. Znači, tad se mogla desiti sve u Zenici, pune dvorane, ovo, navijanje, pomoće, to je nama potrebno.
Da malo približim našim gledalcima, dakle ovo što ste spominjali, dva turnira, jedan u Bosni i Hercegovini, jedan u Latviji, nema onih klasičnih kvalifikacija, svako sa svakim na domaćim i gostujućim terenu, zbog ove situacije igraju se dva turnira. Eto, samo da to gledalci znaju. Pa mi smo trebali da počnemo 15. augusta ligu da igramo, odnosno 6 utakmica kvalifikacije. Međutim, svaki dan smo razmišljali kako da, mi smo svaki dan bili u kontaktu sa ljudima iz CEVA, odnosno sastanke smo imali, znači online, svaki dan sve države i da vidimo kako je stanje, pratimo znači stanje u Bosni i Hercegovini, stanje u svim ostalim okruženju, u Evropi i to sve, i došli smo do najboljeg rješenja i najjeftinijeg rješenja za nas iz Bosne i Hercegovine. To je najbolja opcija. Imat ćemo samo jedno putovanje, otići u Latviju, odigrati 3 utakmice i onda kod nas 3 utakmice, što nam je u ovom slučaju možda oko 80.000 maraka će nas koštati, a da smo išli ligu 300.000, 300.000 bez dalje. Mi više ne možemo putovati autobusima kao što smo nekad putovali. Mi smo ipak reprezentacija, imidž reprezentacije, to se mora, ko ne može, nek ne bude s nama tu, ko može obezbijediti sredstva, nek bude, i reprezentacija mora imati uslove i ne može imati 7 dana reprezentacije pripreme. Reprezentacija mora imati mjesec dana pripreme, minimalno, pogotovo sad možda čak razmišljam i da im damo još više, što ne znači da neće i Lukavcu biti. Ja još nisam, samo dio priprema, ja nisam još odlučio da to neće biti u Lukavcu. Ja bih volio u Lukavcu da bude zbog lakše organizacije, ali naravno, ako... Uslovi tako je, možda bolji. Jesu oni bolji, nema govora, ali ako i načelnik Lukavca, odnosno odnosno on je glavni, što se kaže tu, kad bi ponudio to sve, ja bi odlučio da to bude u Lukavcu. Ja bi lično odlučio da to bude u Lukavcu i mislim da bi mogli to, i sala zadovoljava, grad zadovoljava i ova dvorana sa navijanjem koje se desilo, tu je to. Tako je u nekoliko mjesta. Gospodine Fačiću, novi selektor, rekli ste igračice iz inostranstva, domaće igračice, savez dobro funkcioniše, dobro radi. Zaista bi red bio da jedna od reprezentacija, selekcija napravi jedan iskorak, a nekako je ženska najbliže, seniorska naravno. Pa da budemo iskreni, jeste, to je i tu ulažemo najviše. I ja bi, pošto meni iduće godine ističe mandat, znači tako je pravilo, ne možem biti dva mandata, znači jedan mandat je, i bio bi izuzetno zadovoljan, puno sam uložio za ove do sada 3 godine, negdje oko 1.900.000 maraka sam obezbijedio od sponzora, od svega, za sve reprezentacije, pazite, za sve reprezentacije, ne za jednu, i za rad saveza, ali nismo razgovarali, da vam kažem, upravo prije ove emisije smo imali sastanak također oko muške reprezentacije i definitivno dogovoreno, muška reprezentacija kvalifikacije igra u januaru mjesecu dva turnira, jedan će biti u Makedoniji, a jedan u Danskoj, to smo znači sve završili. Ja sam opet bio nudio Bosnu i Hercegovini, to mi baš odgovaralo, što da ne opet Lukavac, mislim, januar mjesec tam vam, ali znači to je odlučeno u Danskoj i u Makedoniji i da ćemo mi avionom ići za Dansku, a također vjerojatno i za Makedoniju, jer nije nešto daleko, ali ipak ćemo ići, znači i muška reprezentacija, tu sad trebamo imenovati samo selektora, imamo vremena da ovo završimo što imamo poslova i tako. I muška reprezentacija. Tako, i onda dolazi pripreme, dolazi sve tamo, odigramo jesenji dio prvenstva i onda odmah počinjemo pripreme, pa muška reprezentacija, treba biti realan, je u razvoju, ali naravno, ja nisam zadovoljan sa prošlim rezultatima lige, Srebrne lige kad su igrali, ali popravit ćemo, napravit ćemo kako treba i tako, i da spomenem, moj cilj je uvijek samo rad, red i disciplina. Selektora smo smijenili samo zato što je pustio da mu treneri vode politiku. Selektor je glavna alfa i omega u tome, posle mene naravno, kao predsjednika saveza, i onda je on sljedeći tu. Međutim, ovaj selektor je pustio, meni je žao, mi smo njega smijenili, i kad sam ja sam tada bio na službenom putu, odnosno imao konferenciju u Turskoj, kad je ovdje igrala Bosna i Hercegovina Grčka, kad je mali unio pivo u kafić VF, ja da sam bio iste sekunde bi on bio isključen iz reprezentacije. Mora biti rad, red, disciplina, a to je selektor obavezno, odgovoran. Ne, igrači će sve iskoristiti što im dozvoliš. To kad se desilo, ja sam bio na putu, nisam mogao reagovati, rekao sam, nazvao sam gazdu, izvinuo mu se u njegovo ime, meni to ne treba. Onaj ko hoće, kad obuče dres i kad dođe na trening reprezentacije Bosne i Hercegovine, ima se ponaša u skladu sa pravilima i propozicijama koje su tu da pripremamo. I doviđenja.
Gospodine Fać, hvala lijepo za ovaj razgovor, želimo puno uspjeha vama lično i naravno svim našim selekcijama i Odbojkaškom savezu Bosni i Hercegovini. Hvala lijepa i pozdrav gledalcima, odnosno gledalcima televizije Lukavac. Ja i pozivam ovo da prate sve što će se dešavati i da dođu naravno i u Zenicu, i ako budemo ovdje igrali ovaj turnir, ili u Zenici ako budemo. Tako je, da dođemo svi, jer sve je Bosna i Hercegovina i da vam još već kad ste tako poželili da kažem, juče sam stavio primjedbu ljudima iz Republike Srpske da nikada nisu organizovali utakmicu ni jednu državne reprezentacije u Republici Srpskoj i tražio sam da oni jednu od utakmica u budućnosti održaju tamo. Zašto? Bosna i Hercegovina, oni su naši. Nisu oni odvojeni, neko oni pričaju što hoće. I oni su dio Bosne i Hercegovine, Odbojkaškog saveza Bosne i Hercegovine i ne treba samo da snosi troškove ovdje federacija. Čitava država Bosne i Hercegovine, naravno sa dva entiteta i distriktom.